Kako smo i najavili, donosimo cijeli razgovor sa direktorom Nacionalne univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine i rukovodiocem službe za razvoj i obrazovanje u Nacionalnoj biblioteci u Bosni i Hercegovini. Toliko za večeras u Reporteru. Hvala za pažnju. Nacionalna univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine je prepoznatljiva institucija kulture, obrazovanja i nauke, naravno i u oblasti bibliotekarstva predstavlja ono što je reprezentacija ili dio reprezentacije u kulturnoj sferi bibliotekarstva u državi Bosne i Hercegovine. Neki dan smo obilježili 78 godina svoga, kažu, časnog postojanja i naša uloga jeste, pored ostalog, da komuniciramo, sarađujemo sa svim javnim bibliotekama i drugim bibliotekama, zavisno od određenog nivoa. Što se tiče naše današnje posjete, jedan je razlog da dođemo u posjetu jednoj uspješnoj biblioteci, općoj biblioteci Maglaj, koja se digla iz Feniksa posle onih katastrofalnih poplava. Bila ona i prije vrlo organizovana, ali poslije toga uz velike napore i uposlenika biblioteke na čelu sa direktoricom Ninom Salkić-Bunjevac i naravno podrške lokalne zajednice i kantona i drugih faktora, institucija nadležnih u društvu. Ona se zaista podigla na nivo jedne od najreprezentativnijih institucija ove namjene, odnosno biblioteke u državi Bosni i Hercegovini. Nama je to izuzetno drago i mi podržavamo. Uloga naša, mi kao Nacionalna univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine nemamo finansijskih sredstava kao što bi možda trebalo pa da podržimo ovu i druge biblioteke, ali imamo dosta znanja, iskustva, želimo da razmjenjujemo i znanja i iskustva i da zajednički svi radimo u ovoj našoj časnoj misiji. Tako da smo danas iz tog razloga tu. A ja inače praktikujem i ovu biblioteku i većinu drugih gdje možemo da stignemo, da jedan put godišnje budemo ili jedan put do dva, negdje zavisno od teme, od vremena, da obiđemo, da razgovaramo o uslovima rada i sve ono što je uloga ovakvih biblioteka u lokalnoj zajednici. Ova je biblioteka vrlo prepoznatljiva sa svojih 50.000 bibliotečkih jedinica kao institucija kulture, bibliotekarstva u ovoj sredini, ali ne samo u ovoj sredini. Ali ovdje je zaista predstavlja ono mjesto prve informacije, korištenja knjiga koje su na raspolaganju, naravno i druženja, uključujući i starije i mlade, za svakoga ima ponešto, tako da u tom smislu je uvijek vrlo drago i moje zadovoljstvo da sa svojim saradnicama ili saradnicima, zavisno od prilike, ovdje prisustvuju. Također, danas je jedan dobar razlog. Slučajno se desio, mi izdajemo časopis Bosnjaka, koji je indeksiran u svim meritornim evropskim svjetskim bibliotečkim asocijacijama, uključujući Web of Science, Scopus i sve ostalo. I taj časopis izlazi jedan put godišnje. Juče je izašao posljednji broj 28 i onda smo ovih dana dogovarali, nezavisno od tog izlaska broja časopisa, sa direktoricom Ninom Salkić-Bunjevac, da dođemo ovih dana. Evo, ja sam to ovim povodom prilagodio i to je juče izašao ovaj časopis, ovaj broj, 28. po redu i prvi dajemo biblioteci, općoj biblioteci Maglaj, na naše zadovoljstvo i podršku u radu ove biblioteke na čelu sa direktoricom. Tim časopisom želite pokazati da je vaša saradnja odlična i da ste zadovoljni njome? Upravo, naša saradnja je odlična, zadovoljni smo i voljeli bi da i druge biblioteke ili jedan broj drugi bude na tom nivou saradnje, da ostvaruju svoju ulogu, misiju u zajednicu koja biblioteka djeluje, zavisno da li je opća, specijalna, školska i tako dalje. I da u tom smislu ja još jedan put ponavljam, izuzetno smo zadovoljni saradnjom sa općom bibliotekom Maglaj, sa uposlenicima koji imaju svoje vidove saradnje sa uposlenicima u Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine i naravno zadovoljni smo sa svim uposlenicima i direktoricom Ninom Salkić-Bunjevac, koja je, ako dobro pamtim još uvijek, i predsjednica Udruženja bibliotekara Federacije Bosne i Hercegovine. Neki dan je također održan jedna konferencija u Kaknju. Ovo je dobra prilika da pohvalimo i taj vid i angažmana, jer bibliotekarstvo
mora da ima svoje određene aktivnosti i to je zaista jedan dobar primjer kako treba da se radi. Nama je zadovoljstvo što sam danas ja zajedno sa svojom saradnicom ovdje. Razvoj i edukacija bibliotekara jedan vrlo važan i odgovoran posao koji se treba obaviti u Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci koja je prema federalnom ministarstvu nadležna za obavljanje ovog posla. Sve se radi na teritoriji Bosne i Hercegovine, imamo dosta kandidata i iz Republike Srpske. Dosta ljudi dolazi da polaže stručne ispite kod nas, naročito puno je onih koji su završili neki drugi fakultet, a rade po školskim bibliotekama i oni se edukuju i rade stručni posao, zbog čega imamo i dosta primjedbi bibliotekara, diplomiranih bibliotekara. Međutim, to je nešto što mi možemo organizovati da bismo unaprijedili bibliotečku struku, jer od nas ne zavisi da li će neki profesor koji je ostao bez norme raditi u biblioteci. Koji je način prijave i evo ko se sve može prijaviti? Može se prijaviti svako ko ima godinu dana radnog iskustva u biblioteci. Znači ne vezano za cjelokupni staž, mora imati godinu dana radnog iskustva u biblioteci i u zavisnosti od toga šta je završio može se prijaviti. Ako je završio neku drugu struku, ne bibliotekarstvo, onda on polaže takozvani cjeloviti ispit koji se sastoji od 10 predmeta.